vrijeme duha namaz. Duha namaz počinje nakon što se sunce podigne za jedno koplje i traje sve do podne namaza, s tim da ne treba da uđe u vrijeme zabrane, kada je zabrana, ono vrijeme prije podne namaza, kada je sunce u zenitu, ne smije reći znači do toga, da je zabrane, nego prije toga. Ovo je kod džumhura u leme. Kod džumhura u leme znači je ovako mišljenje. Znači, kada sunce oskoči, to je možda nekih 15 do 20 minuta nakon izlaska. Da se panja i salat šurub. Znači, to ostane u džami. Sačka 15 minuta nakon izlaska sunca, pa kranje bar džata. A najbolje vrijeme je da se odgodi duha namaz, zato što je poslanik sa osana kao salatu la uabim, hine fermedul kisal. Namaz iskrenih ili odanih Allahovi robova koji se njemu vraćaju je, znači kada se užari zemlja. Broj rekiata koji se klanjaju nema razilaženja zašto među ulemom da je duha namaz, znači kod onih koji kažu da je duha namaz legitiman, da se najmanje klanja dva rekiata. Zbog hadisa, poslanika sa osrame, a sve to mijenjuju dva rekiata duha namaz. I hadis Ebu Hurere i oporučio me poslanik sa osrame, to i rekao je na kraju, da klanjam dva rekiata duha namaz. No, međutim, razilaze se po pitanju najvećih broja, odnosno gornje granice rekiata duha, koliko se može klanjati, na nekoliko mišljenja. Prvo je da se može klanjati 8 rekiata, i to je mezheb Malikija i Šafija i Hanbelija. Zbog hadisa Umru Hani je kaže da je poslanik s.a.v. ušao u njenu kuću na dan oslobođenja Mekke i da je klanjao 8 rekiata. Drugo mišljenje je da je najviše 12 rekiata i to je stav hanefijskih učenjaka i jedno slabo mišljenje kod šafijskih pravnika i rivajet ili verzija od imama Ahmeda. Dokazuje to hadisom Enesa da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao ko klanja duha namaz 12 rekiata Allah će mu sagraditi dvorac u džennetu. Hadis bilježi imam Tirmizi i Ibn Mađe sa slabim lancem prenosilaca. Da je hadis vjerodostojan bio bi kategoričan znači dokument argument znači kada je u pitanju broj rekiata duha namaza. I treće mišljenje je da duha namaz nije ograničen po broju rekiata i ovo je odabrala skupina učenjaka iz prvih generacija i to mišljenje je podržao i autor djela o tome govorimo, a rekao je navodi tu kao dva argumenta. Kaže prvi hadis Muaze Radavije radijallahu ta'ala anha, kada je došla Ajša radijallahu ta'ala anha i rekla joj da li je poslanik sa osanom klanjao duha namaz. Kaže jeste, klanjao je duha namaz 4 rekiata i dodavao je na to šta bi želio. Znači dodavanje na 4 rekiata može biti i više od 8 i više od 12, Allah zna koliko. A odgovorili su na predaju koja se navodi od Umu Hani, da je poslanik sa vasremena dan oslobođenja Mekke, ispravno je kazati da će oslobođenje Mekke, ne osvojenje Mekke, nego oslobođenje Mekke. Poslanik sa nije bio osvajač i osvajao ništa, nego je oslobađao teritorije i izvodio ljude iz tmina na svjetlo, iz obožavanja prirode i kipova u obožavanje Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa je poslanik sa vasremena oslobodio Meku. Pa kada je ušao, znači, na dan oslobođenja Mekke u kuću u Muhani, klanjao je 8 rekiata duha namaza. Ulema kaže, ovo nije duha namaz bio. Nego je bio salatul fetih, namaz za oslobođenje, ili namaz oslobođenja, zahvala Allahu te bar zbog oslobođenja, znači, Mekke. I
ne znam kada bismo kazali da je klanjao samo 8 rekiata, znači to da se ne može klanjati više? Ne znači to. Nije poslanik sa osam, rekao ja sam klanjao 8 i nemoj da bi ko dodao na ovu. Nego je klanjao 8. A u drugim predama kada je Ajša dodavao bi na to što bi želio. Tako da je autor odobrao. Ovo više u svakom slučaju, kod ove uleme vidimo da da 8 rekiata to je prihvatljivo. Pa ko bi klanjao 2 ili 4 ili 6 ili 8 ili više od toga, inša Allahu ta'ala da neće smetati. I ovo je braćo Allahova te baraka ta'ala milost da je znači učinio nama dobrovoljne namaze, da se pripremimo sa njima za farzove s jedne strane i da na sudnjem danu kada čovjeku bude najpotrebnije, kada ne bude bilo kada budu možda farzovi dovedeni u pitanje, njihova ispravnost ili dijelovi njihovi, da se to namiri sve sa dobrovoljnim namazima. Pa tako da imamo jednu široku lepezu, znači dobrovoljni namaza, pa čovjek treba koliko može da da čini, znači te namaze, jer sigurno na sudnjem danu da će dva rekata bilo koga ovoga namaza biti mu značajniji nego da je posljedio sa dunjalku svojim rukama. Pa je to blagodat Allaha za uđer koji trebamo iskoristiti u njegovoj pokornosti.